Ekipe Beograd puta koje održavaju centralne gradske saobraćajnice i većinu lokalnih puteva u gradskoj opštini Mladenovac od jutro su na terenu zbog snega koji je počeo da pada. Ulice čiste sa 3 kamiona i 2 specijalizovana vozila za raščišćavanje, vili i multikar, dok će još jedan kamion biti uključen tokom noćne smene. Za sada nema značajnijih problema u saobraćaju jer se sneg ne zadržava na putevima, a slična situacija se očekuje i do kraja vikenda, kaže za televiziju Mladenovac Nenad Krsmanović, šef punkta u Ralji javno-komunalnog preduzeća Beograd put. U nadležnosti Beograd puta nalaze se ulice u mesnim zajednicama Mala Vrbica, Amerić 1 i 2, Kosni put u Vlaškoj, ulice u Šepšinu, Donjoj Duboni, Jagnjilu, Rabrovcu i Granicama. Zaduženi su da čiste i puteve u Rajkovcu i Velikoj Krsni, kao i u zaseocima Beljevac i Crkvine u Markovcu. Beograd put održava i saobraćajnice u Velikoj Ivanči i Međulužju, te deonicu puta u Koraćici od oko 3 km od pošte prema gradu. Naravno, kamioni Beograd puta čiste i sve centralne gradske ulice. Prema rečima šefa punkta u Ralji javno-komunalno preduzeće Beograd put Nenada Krsmanovića, očekuje se osnivanje nove baze ovog preduzeća u Mladenovcu, koja će biti smeštena na platovu pored toplane. To je neophodno jer se sada mašine šalju sa pozicije koja je oko 20 km udaljena od centra opštine, a kako ističe Krsmanović, za to je dobijena saglasnost od nadležnih u gradskoj opštini Mladenovac. On podseća da se na tom mestu već nalazi poslovnica preduzeća za puteve PZP, u okviru kojeg će zapravo biti formirana nova baza Beograd puta.